moja tema današnja je izračunavanje gubitaka kod Zečeva u Vojvodini za period od 1967. do 2011. godine. Moji prethodnici su govorili vezano za brojno stanje i odstrel zeca u Vojvodini. Ja ovdje imam podatke koje se tiču brojnosti i odstrela zeca u Vojvodini i namjerno smo stavili od 1967. godinu kad je počelo da se utvrđuje učešće mladih u populaciji. Ta istraživanje je počeo profesor, nekoliko puta smo spomenuli, profesor Joje Jovanović i do dana današnjeg sva ta istraživanja se radi. Kad je u pitanju brojnost zeca, vidite ovdje podatak, 1971. i 1972. godine je doneta zabrana na predlog profesora Jovanovića, kad su utvrdili da je prosječna gustina populacije zeca u Vojvodini bila manja od 10 jedinki na 100 hektara. I ta zabrana je trajala dve godine, s tim da su i u tom periodu dozvolili na osnovu zakona o lovstvu nadležno ministarstvo da love u određenim lovačkim organizacijama da bi se prikupili uzorci i da se ne obustavi ta metoda koja je funkcionisala. Kad je u pitanju brojno stanje zeca u Vojvodini, ono se kretalo između 200 i 300 hiljada, a odstrel se kretao maksimalno do 65 hiljada. Međutim, interesantan je podatak, do Drugog svjetskog rata smo imali situaciju da su u određenom periodu između 30. i 35. godine htjeli da proglase zeca za štetočinom, jer se u tom periodu lovilo između 100 i 190 hiljada, da je u tom periodu bilo negde oko 5 hiljada lovaca i da je lovna sezona trajala između 15. septembra do 15. januara. Pa pošto nisu mogli da izlove sve, onda su lovili četvrtkom, subotom i nedeljom. I možete da izračunate da su svi lovci izlazili, prosječno je svaki lovac mogao da iznese više od 40 zečeva na 100 hektara. Kad je u pitanju naša populacija zeca, znači vrši se to balansiranje, bilansiranje populacije u svim regionima i ovdje imamo velikih odstupanja kad je u pitanju Srem, Banat i Bačka. Mi i prošle godine, iako je ona bila krizna, smo imali situaciju da neke organizacije su imale 40-50 zečeva na 100 hektara, a neke su imale 15, 10, 15, 20, pa i pored toga su obustavile, posle drugog izlaska obustavile lov da bi sačuvali populaciju zeca. Mi smo se trudili da kroz ove podatke prikažemo kakvi su gubici u periodu reprodukcije. Šta znači to? Period od momenta kad vršimo brojanje od 1. aprila ove godine pa do 15. oktobra kad se otvara sezona i drugi podaci period gubitaka koji se tiču u zimskom periodu, a tu se podrazumevaju gubici smanjenje populacije i kad je u pitanju odstrel, to je znači od 15. oktobra do 1. aprila na bazi ove formule koja je ovdje data. I ovdje smo dali podatke izračunavanje po godinama za 45 godine, pošto je tabela velika, onda smo samo skratili, ali smo dali proseke i ovdje može da se vidi koliko je bila prosečna brojnost zeca u Vojvodini za ovaj period od 45 godina, a to je 258 hiljada, da je prosečan odstrel se kretao negde oko 38 hiljada, da su gubici u periodu reprodukcije bili prosječno 31,44% i po istoj metodologiji s tim da smo imali drugi deo koji se tiče izračunavanja gubitaka, da su zimski gubici kretali negde oko 32% za ovaj isti period. Zašto su nam ovi gubici važni? Da bismo mogli... Zašto su nam ovi gubici važni? Da bismo mogli da računamo na bazi prolećnog stanja, na bazi gubitaka koji se dešavaju u periodu reprodukcije i na bazi gubitaka koji su u zimskom periodu, koliko možemo da imamo odstrelne kvote, a to nam je važno da ne dolazimo u situaciju da nam brojnost populacije padne ispod biološkog minimuma, a mi smo rekli da je biološki minimum do pre 15 godina za naše uslove bio manje od 5 jedinki na 100 hektara, pa smo posle povećali na 8 i na tome smo se zadržali.
kada se gledaju ovi proseci, znači za čitavu Vojvodinu, znači mi nismo dolazili u ovom periodu, posmatrali od 67. godine do danas u tom kriznom periodu zbog toga što smo, kažem, vršili istraživanja i što smo utvrdili koliki je učešće mladih u populaciji, koliki nam je realni prirast i koliko su to optimalne ostalne kvote koje mogu da rade. Ja kažem da i danas mi imamo organizacija koje imaju solidnu, da kažem, odličnu populaciju, a to je da imaju i 25, i 35, i 40, pa čak i više jedniki na 100 hektara pred lovnu sezonu. Kad su u pitanju ovi rezultati, oni su dati u samom radu i samo da kažem zaključak, zimski gubici i gubici u periodu reprodukcije, oni su skoro približni. Jedni su 32%, drugi su 31%. Mi treba da uzmemo kao neki reper gubitke i za jedne i za druge 32% i predlažemo da se koriste pri izradi planskih dokumenta radi realnog planiranja zečjih populacija, a time i kvalitetnog bilansiranja populacije i očuvanja populacije zeca za duži period. Na ovaj način bi se sačuvao fond zeca za duži niz godina, što je bio i cilj naših istraživanja. Eto, toliko. Hvala.